Pozdrav svima, u ovom videu radimo pripremu za prvi kontrolni, za prvi razred srednje škole. Prvi zadatak, dakle ovdje imamo neke jednakosti koje treba da ispitamo da li su tačne, a zatim da ispitamo i tačnost iskaza. Dakle imamo da je a, dakle koren iz 1 minus 9 kroz 25, da je jednako 2 petine. Dakle, s obzirom da kad imamo koren, prvo moramo da izračunamo ovu razliku, pa tek onda da korenujemo. Dakle, 1 ću zapisati kao 25 kroz 25, pa imamo minus 9 kroz 25, da je jednako 2 petine. Odnosno slijedi kvadratni koren, 25 minus 9 je 16, pa kroz 25 da je jednako 2 petine. Sad imamo da je koren iz 16 4, koren iz 25 je 5, da je jednako 2 petine. S obzirom da 4 petine nisu jednake sa 2 petine, ovdje ćemo reći da je ovo netačno. B. Dijagonale romba su jednake. Dijagonale romba nisu jednake, tako da je ovo netačno. I C. Ovdje imamo dakle opet neki izraz, treba da proverimo da li je ovo tačno. Ja ću 1 da zapišem ovdje kao 5 petina da bi mogla da oduzmem, jer znamo da razlomke oduzimamo tako samo kada su im imenioci isti. Pa imamo podeljeno, s obzirom da ovdje imam 10 u imeniocu, ja ću 2 da zapišem kao 20 kroz 10, pa minus 9 kroz 10. I to će dalje biti jednako. 5 minus 4 je 1, pa imam 1 petina podeljeno sa 20 minus 9 je 11 kroz 10. Prepisujemo 1 petinu puta 10 kroz 11, skratimo 5 i 10, gore će ostati 2, dole 1, 1 puta 2 je 2, 1 puta 11 je 11, ja sam dobila 2 kroz 11, to su i oni rekli, tako da je ovo tačno. Dakle, C nam je tačno. I sad kad smo dobili ove vrednosti, dakle, prelazimo na drugi deo zadatka. Tamo gdje je A, pišemo netačno, tamo gdje je B, pišemo tačno. Dakle, netačno sledi i B nam je netačno, C nam je tačno, dakle, ovdje imamo negaciju netačno, ekvivalent, dakle, sve prepisujemo, samo što menjamo vrednosti. Dakle, C nam je tačno i negacija A nam je netačno. Zatvorimo zagradu, negacija, ovo je netačno ili ovdje imamo tačno. Da bi mogli ovo da radite, morate da znate one tablice iz zbirke. Dakle, kada imamo negaciju, prvo to radimo, netačno sledi, negacija od netačno je tačno. Ovdje imamo tačno i negacija od netačno je također tačno. Ili negaciju ćemo ovdje prepisati jer zagrada ima prednost. Netačno ili tačno. Dakle, u ovom slučaju biramo tačno, tako da će biti tačno. Idemo dalje. Sad radimo ovu zagradu. Netačno sledi tačno, to će biti tačno. Ekvivalent. Tačno i tačno, to bi trebalo da je tačno. Zatvorimo zagradu ili sad imamo negacija tačno, a to je netačno. Tačno, ekvivalent tačno, bi trebalo da je tačno ili ovdje imamo netačno. Kad imamo tačno ili netačno, mi biramo tačno. Tako da je ovo tačno. I imamo drugi primjer, dakle isto kao i kod prvog. Imamo ovdje negaciju. A nam je bilo netačno ili B nam je također netačno. Sledi, otvorimo zagradu, C nam je tačno i ovdje imamo negacija od netačno. Ili B nam je bilo netačno, ekvivalent C nam je bilo tačno i zatvorimo drugu zagradu. Dakle, zagrada ima prednost, negaciju prepisujemo, netačno ili netačno. U toj tablici mislim da je ovo jedino bilo netačno, tako da je to negacija netačno. Sledi, otvorimo zagradu, prvo ćemo da uradimo ove negacije, dakle tačno i negacija od netačno je tačno. Pa imamo ili, netačno, ekvivalent tačno, to bi trebalo da je netačno.
Pa zatvorimo zagradu. Negacija od netačno, to je tačno, sledi. Tačno i tačno, to je tačno. Ili netačno. I sad tačno sledi, tačno ili netačno. U tom slučaju uvek biramo tačno. I tačno sledi, tačno je tačno. I ovim smo rešili ovaj prvi zadatak. Dakle, napominjem, da biste ovo znali da rešite, morate da znate one tablice iz zbirke, dakle da znate tačno i tačno, tačno ili netačno, ovo sledi i ekvivalent. Dakle, sve to morate da znate da biste mogli da rešite ovaj zadatak. Idemo na drugi. Sastaviti tablice istinitosti za sledeće formule. U prethodnom zadatku mi smo znali da je A, B i C, dakle šta je tačno, šta je netačno, ali u ovom slučaju mi to ne znamo, tako da sastavljamo tablicu. Dakle, uzimamo ovako vrednosti, ovdje imamo dve, imamo P i Q. Dakle, uzimamo vrednosti za P i uzimamo vrednosti za Q, pa ćemo dalje vidjeti šta nam treba. Dakle, uzmemo da P može da bude tačno, tačno, može da bude netačno, netačno. Ovdje može da bude tačno, netačno, tačno, netačno. I sad kad smo ovo uradili, dakle, prva zagrada, P ili Q, to ćemo ovdje sad uraditi, P ili Q. Dakle, to je ono što nam treba. Treba će nam i negacija P. I treba će nam, dakle, celo ovo, negacija P i Q. I onda na kraju ceo zadatak, to ćemo obeležiti sa F. Dakle, ovo sa ekvivalentom, to ćemo, dakle, obeležiti kao F finish. Dakle, P ili Q. Tačno ili tačno? Tačno. Tačno ili netačno? Biramo tačno. Netačno ili tačno? Također uzimamo tačno. A kada imamo netačno ili netačno, onda je to netačno. Negacija P. Dakle, mi smo ovdje stavili tačno, sad ćemo netačno. Dakle, samo okrenemo P. Tamo gdje je tačno, mi stavljamo netačno. Tamo gdje je netačno, mi stavljamo tačno. I sad imamo negacija P i Q. Dakle, posmatramo ovu kolonu ovdje i ovu ovdje. Netačno i tačno, to je netačno. Netačno i netačno, to je netačno. Tačno i tačno, to će biti tačno. I tačno i netačno, to je netačno. I sad kad smo to rešili, sad posmatramo, dakle, sve ovo. Posmatramo ovu kolonu ovdje, pa imamo ekvivalent ova kolona ovdje. Tačno, tačno, ekvivalent netačno, to će biti netačno. Tačno, ekvivalent netačno, to je također netačno. Tačno, tačno, to će biti tačno. I netačno, ekvivalent netačno, to je također tačno. Kada su dva ista, onda je tačno, a kada su različite, onda je netačno. I mi smo sastavili tablicu. Imamo i primjer pod 2. Ovdje imamo 3. Imamo P, imamo Q i imamo R. U tom slučaju ćemo imati više mogućnosti. P, Q i imamo R. Dakle, bit će nam veća ova tabela. Kod prvog pišemo ovako, tačno, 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 pa netačno, netačno, netačno i netačno. Imaćemo 8, dakle, ovih mogućnosti. Kod drugog pišemo tačno, tačno, netačno, netačno, tačno, tačno, netačno, netačno. A kod trećeg tačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno. Dakle, samo treba da zapamtite ovaj redosled, da ne biste onako gledali šta sam zaboravila, šta nisam. Dakle, ovako ne možete da pogrešite. Ajmo, s obzirom da imamo negaciju Q, ajmo prvo to da uradimo. Tu smo pisali tačno, tačno, netačno, netačno, pa ćemo sad netačno, netačno, tačno, tačno, netačno, netačno, tačno, tačno. I sad prva zagrada. Dakle, P i negacija Q.
Ajmo to da napišemo ovdje. Prvo ćemo to raditi. Dakle, P i negacija Q. Tačno i netačno, to je netačno. Tačno i netačno opet imamo, to je netačno. Tačno i tačno je tačno, tačno i tačno je tačno. Netačno i netačno, to je netačno. Netačno i netačno, to je netačno. Netačno i tačno, to je netačno. I netačno i tačno, to je netačno. I sad imamo celu ovu stranu. Možemo obeležiti kako god neka ovo bude. Obeležit ću sa slovom D, a ovu drugu ćemo kasnije sa slovom L. Ajmo da vidimo, da ne bismo sve pisali, neka bude tako. Dakle, imamo ovo sad što smo dobili i R. Netačno, odnosno da, netačno i tačno, to je netačno, netačno i netačno, to je netačno, tačno i tačno, to je tačno, tačno i netačno, to je netačno, netačno i tačno, netačno, netačno, čim imamo jedno netačno, znači bit će netačno. Dakle, jednu stranu smo završili, sad tražimo za ovu drugu stranu, prvu u okviru zagrade imamo Q sledi R. Ajmo prvo to. Dakle, Q i R odmah pored njega. Tačno u tačno, to je tačno. Tačno u netačno trebalo bi da je netačno. Netačno u tačno, to bi trebalo da je tačno. Netačno u netačno, to je tačno. Tačno u tačno, tačno, tačno u netačno, to je netačno, netačno u tačno je tačno i netačno u netačno je tačno. I sad imamo celu tu levu stranu, dakle P i ovo što smo dobili. Pa ajmo da vidimo. Dakle, ovo što smo dobili i P. Dakle, to je ovo ovdje i ovo ovdje. Tačno ili tačno, dakle sad imamo ili, to je tačno. Sad imamo netačno ili tačno, biramo tačno, tačno ili tačno, tačno, tačno ili tačno, tačno, tačno ili netačno, tačno, netačno ili netačno, to je jedino netačno u ovoj tabeli, jedino kada su oba netačna, onda bude netačno kada imamo ili. Tačno ili netačno, to je tačno i tačno ili netačno, to je tačno. I sad imamo, dakle, ceo primjer. Dakle, između ekvivalent, gledamo ovo što smo obeležili sa D, ekvivalent L. Netačno, ekvivalent tačno. Rekli smo da kad su različiti onda bude netačno, a kada su isti bude tačno. Tako da ćemo imati ovdje netačno, tačno, ekvivalent, to će biti tačno. Netačno, tačno, to je netačno. Netačno, tačno, netačno. Netačno, netačno, to je tačno. Netačno, tačno, to je netačno. I netačno, tačno, to je netačno. Dakle, sastavili smo tabelu i time završili ovaj zadatak. Idemo na sljedeći, treći po redu. Sad imamo skupove. Dakle, imamo skupove A, B i C koji su opisno, dakle, zadati. Zatim imamo i neke zadatke koje treba da odredimo. Prvo ćemo nabrojiti elemente svakih od ovih skupova. Dakle, imamo da je x prirodan broj i x je manji ili jednako 4. Dakle, idemo 1, 2, 3 i broj 4 će također ući zato što imamo i jednako. Skup B, sad su u skupu celih brojeva, x na kvadrat je manji ili jednako 4. Dakle, s obzirom da je manji ili jednako 4, moći će da ide minus 1 jer minus 1 na kvadrat je 1. U stvari moći će i minus 2, pošto imamo jednako, krećemo od minus 2, pa minus 1, pa 0, pa 1 i 2. Dakle, to su ti brojevi, dakle, ne sme da bude veći od 4, minus 3 to bi već bilo 9, kad podignemo na kvadrat, tako da može od minus 2, jer minus 2 puta minus 2 je 4. I imamo C. Isto celi brojevi, x na kvadrat je jednako 9, pa bit će minus 3 i 3.
I ovim smo dakle nabrojali elemente. Sad tražimo A razlika B unija C. A razlika B, dakle to su svi elementi koji pripadaju skupu A, a ne pripadaju skupu B. Dakle, imamo ovdje jedinicu, to imamo i u skupu B, tako da to otpada. Dvojka također u skupu B, tako da ne. Jedino po čemu se skupa A razlikuje od skupa B je po brojevima 3 i 4. Pa sad imamo unija C. Dakle, imat ćemo sve elemente iz ovog skupa koji smo dobili i iz skupa C, dakle minus 3, 3 se ponavlja i 4. Dakle, to je naše rješenje. A krstić C, dakle Dekartov proizvod, otvorimo vitičastu zagradu i dakle element uzmemo 1 iz skupa A, dakle prvi to je 1 i pridružujemo mu oba elementa, dakle iz skupa C, prvo 1 pa drugi, dakle bit će 1 minus 3 pa će biti 1, 3. Sad se prebacimo na drugi element, dakle na 2, pa pridružujemo prvo minus 3 pa pridružujemo 3. Sad se prebacimo na 3, pa mu pridružimo prvo minus 3, pa mu pridružimo 3. Pa se prebacimo na 4, pridružimo minus 3, pridružimo 3. I mi smo ovim rešili dakle, ovaj primjer. Partitativni skup C, dakle tražimo sve podskupove, uvek prvo stavljamo prazan skup, a zatim uzimamo dakle prvo, s obzirom da ima samo dva elemenata, ovo će brzo ići, uzimamo dakle svaki posebno, minus 3, pa imamo 3 i pošto smo završili sa po jednim, onda se prebacujemo na 2, a to je u stvari sam taj skup. Dakle, dalje ne može da imamo više elemenata, onda bi imali naravno i više kombinacija, ovako imamo samo 4. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Idemo na četvrti, dokazati skupovnu jednakost. Dakle, opet ćemo morati da pravimo onu tablicu. Dobro, imamo A različito od B presek C. Možemo ovo A da obeležimo sa P, ovo sa Q, a ovo sa R, pošto smo malo primali dakle, ta slova. Ajde, možemo opet tako. Dakle, imat ćemo P i ovo razlika znači da dakle, pripada P, ali ne pripada B presek C. B presek C je u stvari, pa pošto ne pripada, stavit ćemo negaciju, dakle P i, dakle pošto imamo različito od ovoga, dakle ne pripada tom skupu, tako da stavljamo negaciju. Dakle B i C, to će biti Q, kad imamo presek onda stavljamo ovo i ovdje imamo R, da je jednako. Sad ovdje imamo A različito od B, dakle P i, rekli smo da stavljamo pošto nije B, dakle to kad imamo A različito od B, dakle to su elementi skupa A, ali nisu elementi skupa B, tako da ovdje stavljamo negaciju Q. Kada imamo unija, stavljamo ili i ovdje imamo također, dakle P i negacija R. Dobili smo ovakav iskaz i sad treba da sastavimo tabelu. Dakle, imamo P, imamo Q i imamo R. Stavljamo kao i malo pre tačno, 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 netačno, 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 netačno. Tačno, tačno, netačno, netačno, tačno, tačno, netačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno. I sad šta ovdje imamo? P i, pa imamo dakle prednost ima ova zagrada, Q i R, a onda ćemo odmah raditi negaciju toga, dakle negacija Q i R. Q i R, tačno i tačno, to je tačno, tačno i netačno, netačno, netačno i tačno, netačno, netačno i netačno, netačno, tačno i tačno, tačno, tačno i netačno, netačno, netačno i tačno, netačno i netačno i netačno, to je netačno. Negacija ovoga, dakle samo promenimo, tamo gdje je tačno mi stavljamo netačno, gdje je netačno, tačno. I sad imamo celu ovu stranu, dakle P i negacija Q i R.
Dakle, tu ćemo imati tačno i netačno, to je netačno, tačno i tačno, to je tačno, tačno i tačno, tačno, tačno i tačno, tačno, netačno i netačno, netačno, netačno i tačno, netačno, netačno i tačno, netačno i netačno i tačno, netačno. Dakle, tamo gdje imate netočno, bit će netačno, jer kad imamo i, onda samo je tačno i tačno, tačno. Jednu stranu smo završili, sad imamo ovdje, dakle, ovo je u stvari ekvivalent, gdje imamo jednako, stavljamo ekvivalent. Dakle, sad imam negaciju Q mi treba i treba će mi negacija R. Ajmo odmah i to da uradimo. Pa ćemo onda lako. Negacija Q, dakle, netačno, netačno, tačno, tačno, netačno, netačno, tačno, tačno. Ovdje ćemo imati netačno, tačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno, tačno. I sad ova zagrada, P i negacija Q, dakle tačno i netačno, P i negacija Q, ćemo ovdje, a ovdje ćemo P i negacija R. Dakle, prvo imamo tačno i netačno, to je netačno, tačno i netačno, to je netačno, tačno i tačno, to je tačno, tačno i tačno, tačno, netačno i netačno, netačno, netačno i netačno, netačno, netačno i tačno, netačno i netačno i tačno, netačno. Sad imamo P i negacija R, tačno i netačno, to je netačno, tačno i tačno, to je tačno, tačno i netačno, netačno, tačno i tačno, to je tačno, netačno i netačno, to je netačno, netačno i tačno, netačno i s obzirom da je ovdje sve netačno, bit će netačno. I sad, pošto smo ova dva završili, sad radimo dakle sve ovo. Dakle, P i negacija Q u okviru zagrade, pa imamo ili P i negacija R. Stavimo liniju i dakle, s obzirom da imamo ili, sad netačno ili netačno je netačno, sve ostalo bi trebalo da je tačno, netačno ili tačno je tačno, tačno ili netačno tačno, tačno ili tačno tačno, netačno ili netačno netačno, ovdje će biti netačno, netačno i netačno. I sad na kraju finiš, dakle, šta treba da posmatramo? Ovu stranu koju smo ovdje uradili, to je u stvari ovo ovdje. I dakle, ovo posljednje sad što smo dobili. Dakle, tražimo ekvivalent. Kada su dva ista, onda je tačno. Kada su različite, onda je netačno. Netačno, ekvivalent netačno, to će biti tačno, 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 netačno, netačno, tačno, netačno, netačno, tačno, netačno, netačno, tačno i netačno, netačno, tačno. S obzirom da smo dobili sve te, dakle, tautologija je, tako da smo dokazali da je ova jednakost, dakle, tačna. Dakle, dobili smo tautologiju. Idemo na peti zadatak. Ovdje imamo jedan tekstualni zadatak sa skupovima. U grupi od 20 učenika, dakle, ukupno imamo 20 učenika. Svako od njih se bavi jednim od sportova, košarka, fudbal, rukomet. S obzirom da su tekstualni zadaci, oni se najbolje rješavaju kada nacrtamo Venov dijagram. Pošto imamo tri ova skupa, dakle imamo košarka, fudbal i rukomet, dakle crtamo ovako. Jedan se bavi svim sportovima. Dakle, to je u stvari košarka, presek, fudbal, presek, rukomet. Dakle, imamo jedan i njega ćemo staviti ovdje. Dva se bave košarkom i rukometom. Dakle, košarka, presek, rukomet. Imamo dva. Na slici košarka i rukomet, to je ovaj deo ovdje. S obzirom da smo mi jednog već upisali, a mi nama treba dva, dakle, ovdje će ostati još jedan koji se bavi, dakle, samo košarkom i rukometom bez da igra fudbal. Četiri se bave fudbalom i rukometom. S obzirom da ovdje imamo jedan, dakle,
fudbal, rukomet, dodamo još 3. Dakle, ukupno ih je 4, a s obzirom da imamo jedan koji se bavi fudbalom, dakle, samo fudbalom i rukometom će biti 3. Dakle, tu morate da pravite razliku da li piše fudbalom i rukometom ili piše samo fudbalom i rukometom. Pošto se 4 bave fudbalom i rukometom, dakle i ovaj 1 se računa, pa zato ovde stavljamo 3. Da je pisalo samo fudbalom i rukometom, onda bi ovde stavili 4. Dobro. A troje se bavi fudbalom i košarkom. Dakle, s obzirom da imamo 1, ovde gore ćemo staviti još 2. Dobro, ajmo da napišemo to ovde sa strane, pošto nismo, fudbalom i rukometom, fudbal, presek, rukomet, dakle 4 i šta smo još, 3 fudbalom i košarkom, fudbal, presek, košarka, njih 3. Sad čitamo dalje zadatko. Zadatak kaže fudbalom se bave 7, dakle ukupno se fudbalom bave 7. Mi već imamo 3 i 1, 4, 2, 6, dakle ovde ostaje još 1 koji se bavi fudbalom. Dakle, ukupno fudbal treba da imamo 7, 2 plus 1 je 3 i 3, dakle 6, što znači da mi ovde ostaje još 1 koji se bavi samo fudbalom. A samo košarkom 4 učenika. S obzirom da ovde sad piše samo košarkom, dakle ne piše košarkom se bavi 4, nego piše samo košarkom, onda je to u stvari ovo ovde. Dakle, to je u stvari košarka, razlika, fudbal, unija, rukomet. Dakle, kada piše samo košarkom, dakle to je samo košarka bez fudbala i rukometa i to je u stvari ovaj deo ovde, zato sad ne sabiramo nego samo napišemo, dakle ta 4 učenika ovde. Treba da odredimo koliko se učenika bavi samo rukometom i to ćemo dobiti s obzirom da imamo ukupan broj, dakle ono što nam ovde preostalo. Dakle, sabiramo sve ovo što imamo ovde ispisano, 4 plus 2 je 6, 1 7 i 2 9 i 3 12, što znači da mi ostaje za samo rukomet 8. Dakle, rukomet, razlika, košarka, unija, fudbal, dakle imamo 8 učenika i to je naš konačni odgovor. Dakle, ovde samo treba pažljivo da čitate zadatak, pažljivo zapisujete i da vodite računa šta piše u zadatku. Dakle, ovo je recimo primer, ovde piše fudbalom se bavi 7, pa smo računali dakle ceo skup fudbal, a kada piše samo košarkom, dakle onda je to ova razlika i onda samo tu četvorku smo dodali, dakle tamo gde je razlika. Dakle, to nije ukupno košarka, nego samo košarkom. Kad bi se tražilo košarka, da bi pisalo samo košarka, vidite da to ima mnogo više nego 4. Dakle, tu imamo 4, 2, 6 i 2, isto 8 ovih učenika koji se bave košarkom. A samo košarkom, dakle, samo njih 4. To je ono na što treba da obratite pažnju kod ovih zadataka. To je sve za ovaj video. Pozdrav!